Ruske snage su prema saopštenju njihove komande napustile položaj kod mesta Rabotina i iz ravnice prešlo brdoviti deo. Da li je time otvoren prolaz ukrajinskoj vojsci ka Azovskom moru ili je reč o taktičkom povlačenju? Nešto više o tome saznaćemo od naših današnjih gostiju. Sa nama su ovoga jutra Boško Zorić, pukovnik u penziji, i Milan Jolović, također pukovnik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. Koliko je važna ova zona oko Rabotina i da li zaista može da donese ova tačka značajnu prevagu bilo kojoj strani? Šta mislite? U zadnje vrijeme glavna aktivnost borbenja se vode uglavnom dole oko Rabotine. I ako ste slušali možda izjavu ministrice odbrane Ukrajine, koja je jednom prilikom prije 20 dana izjavila da su oni uspjeli da oslobode 227 kvadratnih kilometara. A dešava se da danas, od ovih dana dobijamo informacije kako su prvi put probile ruske linije. E šta su to onda oni u stvari oslobodili? Šta se dešava dole oko Rabotine? Ako malo pogledate konfiguracijski teren sela, tu se teren, sjeverni dio Rabotine je niži od južnog dijela. I naravno, ruski komandant kad su procjenjivali postavljanje odbrane, postavili su na sjevernom dijelu koji nadvišava južni dio, i sve vrijeme te njihove ofanzive Rabotina je bila u sivoj zoni. Međutim, koju taktiku Rus primjenjuju? Oni su to predpolje, znači prostor sive zone, posjedali sa svojim jedinicama i tako su između ostalog nanosili gubitke neprijatelju. Faktički nisu ni dozvoljavali Ukrajincima da dođu do prve njihove linije. I to što je zamjenica ministra odbrane Ukrajinske izjavila da su one oslobodili 227 kvadratnih kilometara, u stvari oslobodili su te sive zone, međuzone. E sad, najvjerovatnije posjetom državnog sekretara Blinkena američkog, da su oni željeli da postignu, pošto su očekivali novu financijsku vojnu pomoć, oni su najvjerovatnije krenuli u nešto jaču ofanzivu, čak su uveli stratešku rezervu, to je 10. armijski korpus, u čijem su sastavili 82. vazdušno-desantne snage, to su njihove najelitnije padobranske jedinice, i evidentno je da su se sad Rusi povukli iz Rabotina. Da li je to siva zona ili su oni uspjeli da probiju Surovikin liniju, to je priča medija, može da bude i da jeste, može da bude i da nije. Ali šta se postiže probijanjem linije? Ništa. Ako vi nemate sveže snage, ako nemate rezervu gdje ćete upumpati i da eksploatišete taj početni uspjeh, da krenete u taktičku radnju, gonjenje protivnika, vi niste ništa uspjeli. A ako je neko majstor, ako pratimo kroz istoriju ratove, ako je neko majstor u iznurivanju protivnika, majstor odbrane, to su onda Rusi. To su oni pokazali u ratu protiv Napoleona i u ratu protiv Hitlera, gdje su iznurivali, čak i povlačili se. Znači, Rusi definitivno mogu izgubiti bitku, ali rat ne mogu. I sad se dešava, šta se dešava? Da oni mogu da naprave tu kotao, sljedeća utvrđena dobra linija i do 20 km. Znači, oni sad moraju da čuvaju dostignutu liniju, da pumpaju sveže snage i da krenu napad ka sljedećoj liniji. Mislim da je to u ovom momentu nemoguća misija, s obzirom da su oni već po nekim procjenama 65.000 vojnika izgubili, a njihov odlazeći ministar odbrane je izjavio da jedan dan rata košta 100 milijardi. Da li to znači da ova nepuna 3 mjeseca rata košta blizu 10 milijardi dolara? A gdje su nepovratni izgubljeni životi mladih Ukrajinaca? Tako da... Evo da čujemo gospodina Zorića, pomenuli ste posetu Blinkena. I sada, koliko se generalno očekivalo, Amerika će poslati imovinu oduzetu od ruskih biznismena za potrebe vojnih veterana oružanih snaga u Ukrajini. Da li će to biti neki sada novi vetar u leđa po vama? Pa pazite, po meni već, kako bi rekli, ta kontraofanziva ukrajinska je dostigla svoj zenit. I ona je po meni sad u nekoj silaznoj putanji. Zašto se sad čine posebni napori i zašto bi trebalo ovih dana bilo šta da učine, upravo govori o nadolazećoj jeseni. Jer vrlo brzo će na tom prostoru početi kišni periodi. Kad krenu kiše, više Ukrajini nema pokreta, pogotovo nema pokreta teške tehnike, oklopnih sredstava, i ova će ofanziva završiti. Znači, u narednih mjesec dana, ako Ukrajina bilo šta postigne, a teško će. Ja bih samo kolegu dopunio,
i predložio gledalacima imaju jako lepi satelitski snimci koje je znači zapadni sateliti snimali, gde se jasno vide linije odbrane Ruse u ovom regionu sela Rabotine i grada Tokmaka, koji bi trebao biti sad, kako se najavljuje, ako padne Rabotina, sljedeća tačka na koju bi trebalo biti usmereno težište ukrajinskog napada. To su prvo dve linije, a svaka linija ima po dvostruku liniju rovova, protivtenkovskih rovova, oni takozvani, kako sad je zovu, zmajevi zubi, odnosno one betonski piramida, tako da je pitanje koja je linija probijena. Pa čak i da ste probili tu prvu, što kaže kolega, na nekih 20 km je sljedeća dupla linija odbrane, možda jača od ove. Druga stvar, tu je velika opasnost kada uđete u taj međuprostor između dve linije odbrane neprijatelja. Možda vas je pustio namerno. E, tek onda više vi tu nemate manevra snaga ni slobodu manevra kao što imate na teritoriju koju vi kontrolišete. Ovdje vas on usmerava i može biti, pošto je to širok front, nema ni jedna strana dovoljno ljudstva da bi mogla sve da popuni ono kako neko zamišlja da je tu vojnik do vojnika. Nije tu vojnik do vojnika, to su sistem utvrđenja, odnosno, kako mi to stručno kažemo, otporni tačaka, da li je tu jedinica jačine voda, čete, nije bitno, ali znači, pitanje je kad uđete tu, šta ćete dalje da uradite. Ja lično mislim da resursi su ovdje u pitanju. Prvo, ljudski resursi, jer veliki su ogromni gubici na ukrajinskoj strani. Možete da vidite čak u nekim, oni kažu da se potkrale neke slučajne izjave, ne verujem da su to slučajne izjave, o ogromnom broju žrtava. Na drugom mjestu, materijalni resursi su u pitanju. Da biste vi ovakvu liniju odbrane probili, to čak ni mnogo jače sile koje imaju prevlast u vazdušnom prostoru, pitanje je da li bi mogli da urade. Takva linija odbrane se probija prvo avijacijom, lovačkom, bombarderskom avijacijom koja pravi prolaze u takoj jakoj odbrani, zatim zemaljskom artiljerijom, a toga svega Ukrajini nedostaje. Rusija ima apsolutnu prevlast u vazdušnom prostoru i vidimo i ono malo avijacije što pokuša da radi, uglavnom bude oboreno na toj liniji dodira. Kako je moguće onda da na osnovu toga što vi kažete da je Blinken danas izjavio da je zadovoljan napretkom ukrajinske kontraofanzive kad je bio u posjeti, a svi smo negdje svjedoci i vidimo šta se dešava? To bi bilo prvo pitanje, a drugo pitanje je da li vi mislite kao gospodin da je pojačana ta kontraofanziva u ovom trenutku ukrajinska zbog posete iste gospodinu Blinkenu? Pazite, Zapad mora svojim biračima da objasni gdje te silne milijarde dolara odlaze. Da biste to mogli da objasnite, vi morate reći šta ste postigli. Znači, cost benefit metoda, nešto postižete, koliko to košta. I oni moraju da opravdaju, moraju da prikažu i zbog toga je strahovit pritisak. Ja čak ne bi želeo nijednog momenta se naći u koži ukrajinskih generala koji oni trpe pritisak od strane politike, od svojih zapadnih saveznika da se bilo šta uradi. Zbog toga jesu tolike velike žrtve. Evo, kolega i ja smo, što kaže tu negdje generacija, prošli smo mnogo što šta. Ja ne bi poželeo nikome da se nađe da dobije zadatak da probija takvu odbranu. To je nešto strašno. Pogotovo, kažem, kada ova dva ključna vam efektiva nedostaju, to je vazduhoplovna vatrena podrška i vatrena podrška sa zemlje, znači artiljerija koja će pešadi i oklopnim jedinicama da otvori kakav takav prolaz u takvoj odbrani. A mediji su čudo, mislim, nemojte da... Da, a hteli ste da kažete nešto, pa sam vas, čim mi se prekinuo? U kontekstu vašeg pitanja vezano za Blinkena, Amerikanci letonci su vršili neku anketu, čak su došli do saznanja iz te ankete da Putin bi se održao na vlasti i po cijenu da izgubi Krim. O čemu se ovdje radi? Znači, ovdje se radi, koristi se taj narativ iscrpljujućeg rata i ovo jeste iscrpljujući rat. Znači, Amerikancima odgovara i njima treba iscrpljujući rat. Njima ne bi odgovaralo da ujutru Ukrajinci organizuju jaku kontraofanzivu i da
oslobode sve teritorije i protere Ruse. Ne, oni projektuju ovaj rat na duge godine. Pa imate izjavu austrijskog ministra spoljnih poslova koji kaže da Evropa planira u narednih 4 godine da izdvoji 20 milijardi eura za vojnu pomoć Ukrajini. Znači oni već projektuju, a Blinken je sam izjavio da mi smo vaši prijatelji i mi planiramo dugoročno vama da pomažemo da se vi odbranite od agresora, od napasti kao što je Rusija. Znači, oni, njima nije u interesu da se ovaj rat završi sutra, ni da Ukrajinci oslobode svoje teritorije protiv Ruse, njima je u interesu. Ali ovi su najvjerovatnije povukli ovaj potez gdje su uvukli stratešku rezervu da bi se malo pokazali, što reče kolega i zbog samih birača u Americi, da to Rusi nešto, da to Ukrajinci nešto rade, da su oni krenuli u jaku kontraofanzivu. Ajde, Amerika rekla da će Severna Koreja platiti, samo nisu definisali nikako, ni kada, ako snabdeva Rusiju oružijem. Sad, koliko je to realnost ili je to opet neka diplomatska pretnja? Pa ne znam kako može Severna Koreja, ona je non stop u sankcijama, non stop se vrši pritisak presiju na Severnu Koreju, ne znam kako to oni mogu kazniti Severnu Koreju, što će ona pomagati ili bilo koju drugu državu, a mi vidimo da u tom, da toj spoljnoj diplomatiji da su faktički Rusi pobjedili i da su nadmoćni i da vode samim tim okupljajući taj, kako oni kažu, globalni. Se pojačala i njihova diplomatska inicijativa kad pričamo o Rusiji u proteklom periodu? Naravno da se pojačala, evo kako oni kažu, taj globalni jug, misleći prije svega na Afriku, zemlje BRICS-a, pa kad vidimo i Južnu Ameriku, i znači to su sve zemlje, a da ne kažemo za kompletan arapski svijet, jer oni vide da je to sudar dva sistema vrijednosti, da je to, tu je, možemo reći, Putin pobjedio Zapad za ovu godinu i pol dana, oni su očekivali da će između ostalog i tom nekom blokadom i sankcijama uspjeti da iscrpe, jer šta je njima? Amerikancima je glavni cilj Putinov skalp. Njima je Putin cilj da sruše Putina i da uruše Rusiju iznutra i kako Bžežinski kaže u toj velikoj šahovskoj tabli, njihov živa eminencija geopolitike, da Rusiju treba podijeliti. Na Rusiju do Urala, na Sibirsku republiku i Dalekoistočnu republiku i od Rusije napraviti običnu regionalnu azijsku silu. A prvi korak u tome jeste odvojiti Ukrajinu od Rusije, jer oni smatraju da odvajanjem Ukrajine od Rusije, Rusija više nije globalna, nego će postati obična regionalna, čak azijska sila. Koliko su važni i na što ukazuju sve češće promjene u ukrajinskom državnom vrhu? Možete vi, pa eto i vi, gospodin Zorić, nakon. Pazite, oni su sad završili smjenu svog ministra odbrane, mislim, u ratu ključna ličnost je ministar odbrane. Naravno, posle predsjednika, ministar odbrane je načelnik generalštaba. Što su oni njega smijeli, najvjerovatnije zbog određenih korupcija koje su bile i vrlo vjerovatno i zbog određenih neuspjeha na frontu. Mislim, to su neki logični potezi, to se nije samo dešavalo tu, to se dešavalo u svim ratovima da se povlače takvi potezi, smjena generala i komandanata ili ministara, ali ovdje simptomatično što vlada velika korupcija, što velika sredstva koja se šalju u Ukrajinu najvjerojatnije završavaju na nekim egzotičnim ostrvima, u privatnim džepovima, tako da vidim da je Zelenski pokušava, znači, tim smjenama, a trebao bi prvo sebe smijeniti jer postoje određeni podaci da je on dosta koruptivan i da je on dosta profitirao iz ovog rata. Tu će nesretni ukrajinski narod najviše da plati, oni će najviše da nastradaju, svi oni će sebe... A uvek narod najviše, nažalost, strada. Gospodine Zoriću, šta vi kažete kada reč o ovim čestim smenama u državnom vrhu Ukrajina? Pa dobro, pazite, imate izjava i na Zapadu i iz ukrajinskih medija, upravo ovo što reče kolega, spominju se velike afere korupcijaške. Za ministra Reznikova se vezuje neka afera oko nabavke uniformi. Videli ste da i Amerika insistira, čak mislim da je formirala i neki odbor za kontrolu puteva gde završava ta donirana pomoć, kako u oružju, tako i u novcu. Znači da imaju podatke da taj novac i to oružje ne završava sve na frontu. Pa kad vidite čak i neke izjave ukrajinskih vojnika koji su verovatno promakli cenzuri medija, pa kad čujete da ti ljudi kažu da oni sami kupuju sebi uniforme
tamo na frontu. A videli smo s druge strane da Zelenski kupi, izvinite što vas prekidam, i vilu u Egiptu i druge nekretnine. Tako je, tako i da se to negde pojačava intenzivno. Pazite, kako se rat je svaki, ima ona naša narodna poslovica, nekom rat, nekom brat, to je od uvek bilo. Imate od neki dan isto i reportažu o generalu Surovikinu, kojeg si je snimljen u vili od 2,7 miliona dolara, pa se postavlja pitanje odakle jednom generalu sa platom od 2-3 hiljade dolara mogućnost da kupi takvu vilu, da živi na tako visokoj nozi, pa se vezuju afere za Siriju. Tako da na svim stranama uvek je bilo u ratu, evo i kolega i ja smo živi svedoci, neki događaj na našim prostorima, uvek je to bilo. Neko mora da ratuje, da brani zemlju, za to vreme oni koji su odredili sebi druge prioritete, oni pune svoje džepove, stvaraju kapital. Poslije rata oni koji su branili su zaboravljeni, gurnuti na stranu, a ti koji su obogatili postaju medijske ličnosti, postaju idoli našoj deci, što je nažalost, to je tako uvek bilo i tako će i biti, nažalost. A priča se konstantno o tom dodatnom oružavanju, to baš i Blinken je danas izjavio. Šta se tu može očekivati još? Koja vojna pomoć? O čemu se radi? Pa sljedeće ovo što najavljaju avioni F-16. To se očekuje sljedeće. I dokle? Da. Evo, rekao je kolega kako idu projekcije. Ako čujete projekciju budžeta, znači ako vi u svojoj porodici planirate nešto da uradite za 3-4 godine i to kažete javno, ako je to Evropa rekla, Amerika isto dugoročno planira, pazite, ovo je izuzetna mogućnost za zaradu zapadnih zemalja. Svo oružje koje je u zapadnoevropskim zemljama ostalo kao recidivi onog hladnog rata, odnosno sovjetskog, su poslati u Ukrajinu. Sad se staro oružje, kao što su avioni F-16, jer to su prevaziđeni avioni, oni se dostavljaju, a svi te zemlje koje doniraju, one su već naručile nove avione F-35 od Amerike. I proizvodnja, znači u Americi, naoružanja i opreme cveta, samim time oporavljaju svoju privredu, koja je u recesiji i koja je u velikim problemima. Da, koliko je potrebno, bila je situacija gde su piloti bili nedovoljno obučeni za takve avione. Koliko je potrebno vremena da se oni obuče, da mogu da ih koriste kako bi trebalo da ih koriste? Pa, vidite, u kontekstu one moje prethodne priče, onu stvar njima daju na kašičicu. Daju im dovoljno... Da li mislite da može da traje rat toliko dugo koliko oni predviđaju? Ovo je veliki rat. Pa trajaće onoliko dok po njihovim procesima ne iscrpe Putina da naprave obojnu revoluciju i da uruše Putina po sistemu oktobarske revolucije, mislim. Ja slušalcima i gledalcima preporučujem, imaju te dvije knjige da pročitaju, Vatikanske ubice, ispovest jednog katoličkog jezuita i Velika šahovska tabla, i sve će vam biti jasno ko je stajao iza Lenina, ko je stajao iza Hitlera i ko stoji iza svih ovih projekata. Znači, oni projektuju, rat će trajati do onog momenta dok se Rusija do te mjere ne iscrpe, znači da uruše unutar Rusiju. E sad je pitanje kakve procjene ima Rusija i koje će mjere Rusija njih iscrpljivati. Ova godina i pol dana, malo više, se pokazalo da je Rusija otpornija i izdržljivija u odnosu na Zapad i na Ukrajinu. I da nisu uspjeli da realizuju svoje. I oni u stvari njih naoružavaju na kašičicu. Sad će vam dati rakete srednjeg dometa, pa ćemo vam sad dati tenkove, neka avione malo sačekat ćemo za proljeće, pa onda oni naprave čitavu filozofiju, doktorsku disertaciju da se izvrši preobuka sa jednog tenka na drugi, pa to treba 6 mjeseci, pa treba godinu. A su pocenili Rusiju po vama? Molim? El su pocenili Rusiju po vama? Pa naravno da su pocenili. Meni nekad kolege kažu, pa kako Rusi ne mogu da ništa urade? A niko ne postavlja pitanja kako Zapad, kolektivni Zapad, kompletno NATO pakt, to je najjača vojna alijansa koja je postojala istorije čovečanstva, znači koja otvoreno više, direktno, znači ne indirektno, nego direktno podržava čak i sa dobrovoljcima i sa plaćenicima. Posebno u Bahmutu, to je bio najveći sudar dobrovoljačkih plaćeničkih jedinica. Ne pomažu oni samo na oružanju, nego šalju i svoje ljude i dobrovoljce. Čak ima podataka da Poljaci šalju i profesionalne svoje vojnike i starešnje. Da. A kako komentarište, jutros je moglo da se pročita da je ruski dron završio u Rumuniji. Da li je to neka igra, kao naprimjer neka provokacija, da bi reagovao na to ili je to moguće da se to i desilo? Pazite, prvo, Rumunija je demantovala tu tvrdnju. Prvo je demantovala, pa onda predsjednik... Dobro.
prihvatio. Letelica svaka koja se kreće kroz vazdušni prostor, vi nju kad pogodite, možete da je uništite, a možete da je oštetite, skrenete sa putanje, tada ona ide po nepoznatoj putanji. I to se dešavalo čak u civilnom vazduhoplovstvu, kvar na vazduhoplovu, pa on skrene sa putanje. Znači, moguće, pošto znamo da je gađana Odesa, to je blizu rumunske granice, moguće da je pogođen taj dron, oštećen je, i kao i onaj što je, sećate se na početku ovoga rata, kada je došla bespilotna letelica do Zagreba. I tada smo pričali, isto se stvorila fama, otkud u Zagrebu? Pa moguće. I rekli smo tada koji scenari mogu da budu. Znači, pošto su to sve sad su ovo nove besposadne vazduhoplovi, ono su bili stari. Moguće je kod programiranja da je čovjek samo jednu cifru pogrešio umjesto devetke, da je ukucao šesticu, pošto se ručno unose koordinate, da je otišla. Moguće je u toku leta, pošto sam ja oficir PVO, pa znam i nama se to dešavalo u toku leta, zabrave krilca na raketi, da li zbog rđe, zbog neke neispravnosti, pogrešnog elektroimpulsa, kad zabravi krilca, ono krene i mahinalno skreće onako kako je to krilce daje pravac. Tako da, ma to su samo, mislim, pazite, u ovom ratu mnogo ima tog medijskog naduvavanja. Ja uvijek pričam šta je ovdje najveći problem, što vrlo malo imate pravi ratni izveštača na liniji fronta. Sve se zasniva na uglavnom tim cenzurisanim izveštajima ruske ili ukrajinske strane, odnosno podešenim izjavama, nasnimljenim izjavama, pa imate čak u početku ovog agresije ko se ozbiljno bavio snimcima, recimo ja sam provjeravao koordinate snimka koji smo dobijali i gledali, pa vidite da je to snimljeno pre 3-4 godine na nekoj vežbi, vidite da je to snimljeno u Siriji, nije uopšte u Ukrajini, tako da normalno jedna, u sad ovim novim savremenim ratovima mediji dobijaju sve veću ulogu, odnosno informacije i dezinformacije. Da. To je taj takozvani hibridni rat gdje manje vojnici se vide i čuju, a sve ostalo se više čuje. Evo, mi ćemo, i mi kao mediji svakako pratimo ovu temu, ali kako smo mi ovdje u studiju, tako volimo i da vidimo šta se to dogodilo, a sve vesti su na našem portalu u rubrici Planeta, pa ćemo i sada malo da pročitamo naslove, zato što su vesti sa fronta, smenjuju se i sa časa u čas, i sata u sat, tako je. Britanci u šoku, ovo je katastrofa, Rusi desetkovali elitnu brigadu Ukrajine, stravični gubici, zaprepastili Zapad, gubici 47. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, obučene u Nemačkoj, opremljene borbenim vozilima, pešadije Bradley i tenkovima Leopard, dostigli su 4 cifre tokom kontraofanzive, prenosi britanski Times. I pala je odluka, Putin je prelomio, posle ovog više ništa neće biti isto, ruski stručnjak otkrio kakve promjene sada slede. Isto vest od jutros, Putin je apsolutno odlučio da se odmakne od nastavka sprovođenja liberalne socioekonomske politike, nametnute rukovodstvu zemlje još 90. godina, izjavio poznati ruski ekonomista Mihail Hazin na radiostanici Moskva govori. Hoćemo da prokomentarišemo ove najaktuelnije vesti i da malo još ispratimo šta se događa kada je ova tema u pitanju. Gospodine Joloviću. Koliko evo zapravo imamo realnu sliku šta se to dešava? Evo, navešću vam ja jedan primjer. Naprimjer, u moju zonu dejstva isto kad pošalju CNN ekipu, isto kad pošalju grčku ekipu i kad pošalju ekipu naše državne tele. Pa stići će se različiti izveštaj, naravno. I onda zna se koji izveštaj ide za koju ekipu, koji ide za drugu, koji ide za treću. Ne ide isti izveštaj za sve ekipe. I u stvari mi diktiramo koje su te informacije koje će ići sa linije fronta, kako će te informacije uticati na naše javno mnjenje, na naše stanovništvo, na naš narod i kako će uticati na naše borce. Pa primjer radi, dođe CNN, vodimo ga tamo gdje su pobijeni naši civili, gdje su urušene naše crkve, škole, vrtiće, civilni objekte. Dođe naša državna televizija, veličamo naše uspjehe, nanosimo njima gubitke i to se tako i tamo odvija. I vi kad slušate generala Konašenka, kad daje uveče izveštaj sa fronta, to su sve mrtvi poginuli Ukrajinci, gubici Ukrajincima, a nigdje se ne iznose gubici kod Rusa. Pa vi, na primjer, imate tek 1991. godine su otvoreni arhivi i tačan podatak Kurske bitke koje je 43. godine, najveća oklopna bitka koja je napravila prekret s drugom svjetskom ratu, tek su Rusi obelodanili 1991.
tačne gubitke. Tako da i ovdje gubice, mrtvi se prebrojavaju posle rata i sve ovo što se iznose ti gubice, iznose se u cilju da se psihološki utiče na protivnika, što više se napumpavaju, a što manje za nas. Što se tiče ove obuke, tu bi se samo htio svrnuti da pokomentarišem. Da. Ispostavilo se da ta NATO obuka ukrajinskih vojnika nije kompatibilna sa frontom u Ukrajini. Iz kog razloga? Čak se tu žalili vojnici Ukrajinaca, jer kako su ih obučavali NATO oficiri? NATO oficiri idu po sistemom spržene zemlje. Ovo što je kolega rekao, ide avijacija, artiljerijsko-raketne jedinice, sprže zemlju i onda pješadinac stane faktički na vruću sprženu zemlju i faktički eksploatiše se uspjeh avijacije artiljerijsko-raketnih jedinica. I oni njih tako obučavaju svojim kampovima u zapadnoj Evropi. Međutim, kad oni dođu ovamo, nemaju tu podršku avijacije, nemaju podršku artiljerijsko-raketnih jedinica i oni faktički idu mesom. I imamo slučajeva oklopno vozilo može biti uništeno ili oštećeno. Uništeno kad kumulativni mlaz uđe u kupolu, eksplodira municija i vidite da ono kupola sa cijevi na jednoj strani, a tenk na drugoj. To je uništeno. A imate oštećeno. Međutim, u ovom ratu i oštećeno oklopno vozilo je uništeno. Zbog čega? Ukrajince, čim vozilo uđe u minsko polje, ostane bez gusjenice, bude oštećeno, oni ga ostavljaju. Jer zbog promjene fizionomije rata, zbog dinamike na frontu, zbog osmatranja i izviđanja, oni nisu u mogućnosti da taj tenk, da to vozilo izvuku, jer je to sad specijalna operacija sa specijalnim vozilima za izvlačenje, da izvuku taj tenk, da osposobe. Taj tenk nekad možda bude čak malo oštećen, ali oni ga ostave i ili ga posla Rusu preuzme, ili ga Rusu totalno unište. Tako da oni imaju problem sa ovom obukom koju su imali u zapadnoj Evropi, jer nije kompatibilno. A koja je onda negde poenta te obuke kad se ne može promijeniti na terenu? Eto, možete mi, gospodine Zorić, reći. To čisto je da bi se održala obuka ili eto, o čemu je reč? Pa gledajte, prvo, sve što se radi, ništa nije džabe, sve se plaća. I ta obuka će se platiti, ne možda sada, ali... Sve ćemo svesti na to, da. Pa ajmo se podsjetiti Prvog svjetskog rata. Su nama Francuzi pomogli. Poslali nam artiljerijske granate pogrešnog kalibra, a na kraju su nam naplatili i pertle koje su nam poslali. Toliko o prijateljstvu. Ja to stalno govorim. U međunarodnim odnosima, ja se ježim kad čujem političare kad kažu to mi je prijatelj, to mi je brat. U međunarodnim odnosima nema prijateljstva, vladaju interesi. Koliko ću ja da zaradim, koji je moj interes moje države, a koliko ćete vi. Tako da i ovo, obuku svaku. Imali smo i mi ta iskustva 99. Išli su i naši ljudi na obuku u Rusiju. Mislite da je to sve bilo džabe? Pa nije bilo džabe. Debela smo mi to platili, a ništa nismo dobili. Pošto sam se ja ceo život bavio obukom, meni je malo ovo smešno. Ima još jedan tu aspekt o kojem ja i kolega malo više znamo, gledaoci ne znaju. Svaka vojska sveta teži da uradi standardizaciju i unifikaciju. To znači da smanji što manji broj sredstava iz različitih zemalja porekla, a to je održavanje. Najlakše je čovjeka obučiti. Vi ćete naučiti brzo tenkistu da vozi tenk. Nećete naučiti ni šandžiju da efikasno gađa. On može, što kaže se, ono da puca. A pucati i gađati su dva različita pojma. Pogotovo u uslovima ovakvog visokog intenziteta rata kao što je ovaj, gdje su sateliti, gdje su dronovi, gdje se vi ne možete na bojištu sakriti kao što smo mi mogli 99. koristiti konfiguraciju našeg terena u državi Srbiji i šume, pa smo se uspješno od NATO-a krili. Ovdje nema. Ovdje je sve otvoreno. Sve se vidi. I sad naučiti čoveka za tako kratko vreme, koliko su oni prolazili par meseci obuke, teško. Obuka za avione, evo sad vidite, čak Biden je izjavio, čini mi se, ili Blinken neko je izjavio da će trajati 5 godina. Vi ćete naučiti pilota, pilot koji je letio na MiG-29, on će brzo preći da koristi i leti na F-16, ali da bude borbeno osposobljen. Pa kod nas je ceo život, ceo radni vek obuka pilota je da bi došao do onog najvišeg nivoa da bude borbeno osposobljen danju, noću u povoljnim i u složenim meteo uslovima. To je umetnost, a ne u ratnim uslovima da vi na brzinu čoveka obučite. Tako da ta priča o avionima će potrajati. A evo, prateći sve ovo, evo 561. dan rata, šta je vama možda negde najveće iznenađenje? Ili ste imali na ličnom nivou neko iznenađenje sa frontu?
Mislite poređenju sa nama, našim? Generalno, da li postoji nešto što vas je iznenadilo? Pazite, fizionomija rata se skroz promijenila odnosu na rat kao što je bio kod nas. Da, to sad skroz druga dimenzija rata. I pazite, u svakom ratu postoji određeno sredstvo koje pravi i naoružanje prekretnicu. Primjer radi, to je u Drugom svjetskom ratu bio tank T-34 koji maršira na čelu kolone za 9. maj kad je dan parade. On je napravio prekretnicu. Pogledajte sad u ovom ratu. I u ovom ratu će neko sredstvo napraviti prekretnicu. U ovom ratu dominiraju dronovi. Zato se sad Rusi opredijeli za masovnu proizvodnju dronova. Rusi su majstori u tome da u toku samog rata oni vrše modifikacije svojih borbenih sredstava i da proizvede nova borbena sredstva. Jer vi vidite što reče kolega, vi ne možete, da se razumijemo, nije isto rat voditi u ukrajinskoj stepi, u sirijskoj pustinji i u bosansko-hercegovačkim planinama. Pričamo zbog terena, pretpostavljam vremena. Nije isto vremena... zbog terena, zbog uslova, znači gdje je otkriven teren, gdje zamislite kad se vi sakrijete u stoljetne bosanske šume tamo gdje može slabije dron, gdje možete da sakrijete faktički jednu taktičku jedinicu, a vi u stepi otvornoj ne možete. Zato ja kažem da svako naseljeno mjesto koje se oslobodi ili osvoji Ukraj nije strateško mjesto iz kog razloga, jer ono stvara osnovicu za dalji napad, jer vi u tom naseljenom mjestu pravite, bazirate se, pravite neku logistiku, imate neke objekte, podrume za zaštitu, a ne možete vi na otvorenoj stepi, na livadi napraviti neku osnovicu ili neku bazu ili ne znam nija šta. Tako da u ovom ratu dronevi igraju glavnu ulogu. Dronevi su se pojavili u jermensko-azerbejdžanskom ratu, čak i u sirijskom ratu nešto malo bili za izviđanje. I u jermensko-azerbejdžanskom ratu dronevi su preokrenuli korist Azerbejdžanaca jer su uništili tamo S-300 ove jermenske i sad dronevi dobijaju pun značaj. Pa pogledajte vi šta rade sad Ukrajinci. Postoje neka vrsta kartonskih dronova iz Australije koji se sklope na licu mjesta, stavi se elektromotor, domet im je od 40 do 120 km, stavi se 3 do 4 kg eksploziva i ukucaju mu se koordinate i pusti se. I postoje velika vjerojatnoća da većina ovih dronova se pušta sa ruske teritorije. Znači, faktički te dronove možete da napravite u radionici, mogu da naprave ljudi koji su talentovani za takve stvari, ne moraju čak ni posebni stručnjaci. I definitivno u ovom ratu glavnu riječ znači vode dronovi i bespilotne letjelice. Vi vidite, izvinite još jednu stvar, vi vidite da mi u ovom ratu nismo imali ni jednu oklopnu bitku. Naprimjer, Kurska bitka u Drugom svjetskom ratu je učestvovalo 12.000 tenkova, 2,5 miliona vojnika učestvovalo u jednoj bitci koja je trajala mjesec i pol dana. Vi ovdje niste imali nijednu oklopnu bitku. Da ste imali, na primjer, ajde kažemo, bataljon 40 do 50 tenkova, pa dva bataljona 100 tenkova, pa s jedne strane 100 tenkova, s druge strane 100 tenkova. Ili zamislite sad najsavremenijih 100 tenkova da krene na jednom pravcu da proprži ili napravi probije liniju. Ne, toga nemamo u ovom ratu. Sve manje veće tehnike. A osnovica Blitzkriega u Drugom svjetskom ratu je bili tenkovi uz masovnu podršku avijacije. E toga sad nemamo. Ni masovne podrške avijacije. Imamo tu taktičku avijaciju koja vrši podršku prvim linijama. Evo, završamo polako razgovor. Hvala vam na vremenu, hvala na ovoj priči. Hvala vam. Vesti upravo kada reči o ovoj temi, ali i o svim drugim, pratite na informer.rs, našem portalu, našem sajtu. Sada ćemo da pogledamo najvažnije vesti, a potom idemo da vidimo o čemu se to piše, priča, kako danas, kako ovog trenutka, tako i o čemu će biti reč u narednim danima. Idemo na naš kolegijum potom.